Svečanom ceremonijom ambasade i Srbije u Vašingtonu osnovan je Američko-Srpski poslovni savet s ciljem daljeg unapređenja ekonomskog dijaloga i privrednih veza Srbije i Sjedinjenih Američkih Država. U Vašingtonu je osnovan Američko-Srpski poslovni savet. Na svečanosti u zgradi ambasade Republike Srbije u glavnom gradu SAD, memorandum o razumevanju su potpisali ambasador Republike Srbije u Vašingtonu Marko Đurić i predsjednik saveta Stuart Jones. Događaj je protekao u srdačnoj atmosferi u zvanice sa srpske i američke strane. Veliki dan za srpsku privredu ovde u Vašingtonu. Osnivanje Američko-Srpskog poslovnog saveta koji smo zajedno ambasada Srbije i Američko-Evropska privredna komora danas ovde ustanovili uz prisustvo gospodina Escobara, gospodina Hila i brojnih rukovodioca kompanija američkih i pojedinih srpskih, ali uz prisustvo rukovodstva AMCHEM-a za Srbiju, Američke privredne komore za Srbiju. Mislim da je to novi, važan korak koji otvara vrata Srbije kao poslovne destinacije, kao mesta na koje se isplati ulagati. Zamenik pomoćnika američkog državnog sekretara Gabriel Escobar rekao je ekskluzivno za RTS da ovaj događaj predstavlja važan deo politike SAD prema Srbiji. Dodao je da osnovna karakteristika Zapadnog Balkana danas ogromna ekonomska mogućnost i da veruje događaj kao što je ovaj i inicijative kao što je ova mogu samo da pomognu da se pojača taj kapacitet i odnos koji Sjedinjene Države imaju u ekonomskom smislu i direktno kontakte sa ljudima. Mi to želimo, pozdravljamo to i učinit ćemo sve što možemo da promovišemo u saradnju. Ambasador Sjedinjenih Država u Srbiji Christopher Hill ističe da je vrlo zadovoljan ovim potpisivanjem i kaže da ono predstavlja dalji dokaz da radimo marljivo i naporno i svakako zajednički da poboljšamo našu ekonomsku saradnju i da napravimo platformu za toliko drugih razvoja saradnje naše dve zemlje. Ističe, zato mislim da je ovo vrlo srećan dan za ekonomsku saradnju i treba da nastavimo rad na tome. I američka i srpska strana su uverene da će otvaranje Američko-Srpskog poslovnog saveta otvoriti novi period saradnje dve zemlje sa velikim potencijalom. Specijalno za RTS iz Vašingtona, Aleksandar Žigić. Od vesti sveta, rusko-ukrajinski sukob.